za razliku recimo Sarajeva, gdje se god pojavi bilo ko, pogotovo Srbin, on je od strane ukupne medijske strukture satanizovan, kriminalizovan i svašta nešto od njega urađeno, provučen kroz blato i svega toga. Kako je nečasna uloga međunarodnog faktora pa i Evropske unije u svemu ovome, najbolje govori prije dva mjeseca ili mjesec dana sam ambasador Evropske komisije koji je rekao: mi ne dobijamo ono što hoćemo za pare koje dajemo pravosuđu. Ako se sjećate, to je rekao prije možda mjesec dana, pokušajte to naći, vidjet ćete ako trebate. Ako ne možete, ja ću vam to proslijediti. To govori o namjerama. On plaćaju i hoće. A mi koji imamo ustavno pravo, mi ne smijemo da branimo svoje pravo. I sav problem je u tome. Problem je što taj koncept koji on zagovaraju u Bosni i Hercegovini neće proći. Nije prošao. I mnogo stvari u Bosni je nejasno. Pogledajte, u zadnje vrijeme našoj javnosti je dostupno da je jedna naučni profesor, doktor iz Hrvatske, ja mislim da se zove Mirjana Kasapović, ako dobro kažem, izgovaram njeno ime i prezime, je napisala čitavu jednu studiju o tome kako kvalifikovati rat u Bosni i Hercegovini. I ona izvlači ukupnu ocjenu da se radi o građanskom ratu. Kad odete u Sarajevo, mi smo i 91. kao i ove godine, mi Srbi smo agresori. Što naravno nije tačno. Ali vi se nikada niste pozabavili time kako je to Srbima kad odlaze u ulicu koja se zove Zelene beretke. I tamo dolaze u institucije. Ili neke druge. Ili ulicu Alije Izetbegovića koja je prepolovljena ulica Maršala Tita. Ja ne šetam tim ulicama. Ja samo idem, ne znam ni kojim ulicama, idem kad dolazim iz istočnog Sarajeva gdje boravim, u Republici Srpskoj, kada odem na rijetke sjednice predsjedništva, ne znam kojim ulicama, ali kako se osjećaju ljudi koji tamo dolaze, dakle, u institucije sistema koje nalaze se u ulicama Teto Zelene beretke. Znači, provjerite koje institucije se tamo nalaze. Da li je to fair? Da li to ponuda nama da mi živimo u normalnim okolnostima? Nismo agresori. Mi nismo agresori. Srbija, Republika Srpska i Srbi nisu agresori u Bosni i Hercegovini. Gospodo, mi nismo bosanski Srbi. Prestanite nas tako zvati. Dok nas zovete tako bosanskim Srbima, za mene su Bošnjaci samo muslimani. I nek se ljuti ko što hoće. Hoću da me zovete Srbinom, jer sam Srbin. I hoću, ja sam onda spreman da i vas zovem Bošnjacima, ali vi to hoćete tako. Ako za vas važi to da imate pravo da odaberete narod ili kome pripadate i naziv tog naroda, i to treba da poštuje, onda to poštuje i za mene. Ja nisam bosanski Srbin. Neću nikada biti bosanski Srbin. Vrijeđa me kad mi to kažete. I to je možda floskula. Neko će reći, šta sad ponovo pričaš o tom? Pa zato što je stalno to prisutno. U svim analizama koje dobijamo sada piše bosanski Srbi. Nismo bosanski Srbi. Mi smo Srbi. Mi smo Republika Srpska. I kad citiramo, recimo, mnoge izvještaje koje govore da je Bosna i Hercegovina na pragu propasti, onda nam se prikaže separatizam. A ja ću reći još jedno. Mi nemamo nikakav plan za separaciju. Nikakav plan u Republici Srpskoj toga nema. Ali ima plan i želja, volja, više nego plan, da se branimo. Od nas to je danas nestane na ovom prostoru. A Bosna i Hercegovina, očigledno putem koji je krenula, neće dobro završiti. I neće opstati. A sad ti koji kreću tim putem nekada. I hvala lijepo.